Ovo je 15. po redu Pulska noć, dakle od glazbe tradicionalne gradelade koja će se desiti u Čardinima i događanja na 6 različitih lokacija. Nadamo se da ćemo pogoditi ukuse svih građana. Dakle, radi se pretežno o domaćim izvođačima koji ovdje žive, borave tijekom cijele godine i dati će trenutak da Puljanima i Puljankama taj dan učine veselim i zabavnim. Gustav i jedan mladi bend iz Umaga Febra. Onda idemo prema Porta Rati gdje su legendarni Ane Lidi i naša Vesna Nežić Ružić. Na Trgu Svetog Tome imamo malo džeza i Domino band. Na Danteom trgu imamo jednu kombinaciju Sergio Valić i Irena i Mauro Đorđi. Znači imat ćemo malo istarske glazbe, ali malo i ove zabavne glazbe. Na tržnici su nam opet bluzeri, Double Doze i Primo Tajo. A na Žardinima su recimo malo mlađe snage sa tvrdim rokom, Cherry Bombs i High Level Band. Iskoristit ću ovu priliku pozdrav sve svoje sugrađane, ali sve ljude dobre volje, dođite u subotu u Pulu na Pulsku noć u ulicama našeg grada. Ja sam siguran da će svatko pronaći nešto za sebe kroz kulturnu ponudu, ali i kroz našu gastro ponudu.